Pozdrav svima, ja sam The Gentleman i nominiran sam u kategoriji Novo lice godine. Nisam očekivao nominaciju i u trenutku kad sam dobio mail i bio obavješten o njoj, bio sam stvarno onako iskreno potpuno sretan. Reakcije su na moj drugi album bile fantastične. Da, moglo bi se reći da malo je eksplodiralo i drago mi je da se rad isplatio. Tako je, zaposlen sam kao profesor u glazbenom učilištu Eli Bašić, to je jedan predivan posao. Radim sa puno talentirane i prekrasne djece koji su zainteresirani u glazbu u svakom pogledu, ne samo u klasičnu glazbu, već i u modernu, u razne žanrove, i mislim da ćemo uskoro imati još novih uspješnih i posebnih lica. Pa evo, od kad je došlo napokon ovo sunce, opet sam počeo malo trčati. A dosta dobro za koncentraciju, zdrav duh. Pa volim se opuštati čak uz igrice, to mi je super, čak za neki misaoni tok. Puno slušanja muze, vožnje na biciklu i druženje s dragim ljudima. Pa evo, nadam se da će to situacija dopustiti. Ja svakako bi došao, dolazim na dodjelu nagrade, već je nekakva ruža. I dolazim u pratnji svoje djevojke Helene.